Usvajanjem rebalansa budžeta Republike Srpske za 2023. godinu, finansijska sredstva koja su predviđena za kulturu smanjena su za više od 90%. Radnici iz oblasti kulture ne kriju ogorčenje i smatraju da je nemoguće realizovati projekte sa ovako malim budžetom. Kultura je ogledalo jednog društva, a ako je suditi po sredstvima koja se izdvajaju za kulturu u Republici Srpskoj, odraz u ogledalu je jako loš. Nakon usvajanja rebalansa budžeta Republike Srpske za 2023. godinu, kulturni radnici su poniženi, a mlade generacije umjetnika dodatno obeshrabrene. Sufinansiranje projekata iz oblasti kulture, danas je se to vrtilo na društvenim mrežama i nevjerovatna je činjenica da smo imali u prijedlogu ovog budžeta 1.250.000 konvertibilnih maraka, a sada imamo svega 150.000 konvertibilnih maraka za sve manifestacije iz likovnog i muzičkog stvaralaštva za pozorište. To mi je nevjerovatno, ali to je nažalost naša realnost. Zato naravno imamo situaciju kad nam budžet kroje ovi ljubitelji šatora, pečenja i izvorne muzike. Poslanik PDP-a Mirna Savić-Banjac kaže da kultura u našem društvu počiva na leđima entuzijasta i pojedinaca. Zbog toga su se oni koji odlučuju o budžetu odlučili na ovaj korak, jer ne očekuju mnogo otpora. Sam grad Banja Luka imao je isti javni poziv gdje se izdvojilo 170.000 maraka, dakle, a ovo je za čitavu republiku 150.000. Ono što je veoma teško je to da u mnogim manjim lokalnim zajednicama, da su to jedina sredstva koja se uopšte izdvajaju za kulturu u toku čitave godine i kako je moguće da bilo šta preživi i zaživi i kako odjednom da se umjesto 1,2 miliona rasporede sredstva na sve te projekte, jer su prošle godine bile, dakle i sad je riječ o preko 160 projekata, kako da se na sve njih raspodijeli 150.000 maraka. Isidora Branković iz Banja Lučke galerije Vagon ovaj potez vidi kao udar na afirmaciju mladih umjetnika i na udruženja koja se bave različitim vidovima umjetnosti. Mladi su negdje imali nadu da će svojim projektima obezbijediti određen dio sredstava kojima mogu da realizuju svoje umjetničke projekte. I smatram da je to negdje bila jedina mogućnost, možda u većini slučajeva mladih umjetnika, da oni prezentuju svoj rad kako publici, tako i umjetničkoj kritici od koje na neki način i zavisi njihov uspjeh. I ove godine i prošle negdje posebno vizualna umjetnost počela je da raste i mladi umjetnici počeli su da se oslobađaju i prema ministarstvu i prema projektima uopšteno. Tako da smatram da je ovo zaista negdje udar na njihovu afirmaciju. Članovi vladajuće koalicije iz Odbora za obrazovanje, nauku, kulturu i informisanje nisu htjeli komentarisati ovaj potez pred našim kamerama.